da pogledamo šta je prizma. Zamislimo dve paralelne ravni u prostoru. U svakoj od tih ravni primetimo dva podudarna mnogougla. Ako recimo jedan mnogougao obeležimo A, B, C, D, u ovom slučaju mnogougao nam je četvorougao, onda je uobičajeno da se ovaj drugi mnogougao upravo ovako obeleži. Dakle, A1, B1, C1, D1, gdje vidimo koje teme prvog mnogougla odgovara kom temenu drugog mnogougla. Vrlo je važno da vidimo da su mnogouglovi A, B, C, D i A1, B1, C1, D1 podudarni. Ako spojimo sada tačke A, A1, B, B1, C, C1 i D, D1, dobijemo jedno geometrijsko telo. Pritom možemo da uočimo da su A, A1, D1, D, četvorougao A, B, B1, A1, B, B1, C1, C i D, C, C1, D1 u stvari paralelogrami. Dakle, ovo geometrijsko telo ovako dobijeno jeste prizma. Podsjetimo se da je geometrijsko telo jedan ograničeni deo prostora. I možemo da zaključimo da je prizma geometrijsko telo koje je ograničeno sa dva podudarna mnogougla koji leže u paralelnim ravnima i paralelogramima koji su određeni odgovarajućim temenima ovih mnogouglova. Imamo sliku. Tačke A, B, C, D, A1, B1, C1 i D1 su temena naše prizme. Duži koje ovdje vidimo iscrtane su ivice prizme, a mnogouglovi i paralelogrami koji smo kasnije dobili zovu se strane prizme. Dakle, imamo nove pojmove za geometrijsko telo. Temena, koji su tačke, duži sada imaju ime ivica i ovi mnogouglovi, tačnije geometrijske figure, uglavnom predstavljaju strane prizme. Vratimo se na našu skicu. Hajde da odredimo koliko je rastojanje ovih paralelnih ravni. Spustimo normalu iz tačke B1, recimo, na drugu ravan. Podnožje te normale bit će tačka koju obeležimo sa B'. Vidimo ovako jedan formirani trougao i taj trougao je pravougli. Tu duž B1, B', zvaćemo visina naše prizme. Dakle, visina će biti rastojanje između paralelnih ravni. Ona se obično obeležava velikim slovom H. Primetimo sada jednu malo drugačiju prizmu. Pogledajte sada tačke B1 i B. B tačka je u stvari podnožje ove normale iz tačke B1 na drugu ravan. Dakle, ortogonalnom projekcijom bi se tačka B1 preslikala tačno u tačku B. Vidimo da je B1B, ivica naše prizme, u stvari normalna na ravan ABCD. Ovakva prizma zove se prava prizma. Dakle, vidimo da kod prave prizme, u stvari jedna od ivica predstavlja visinu. Ova druga prizma, tačnije prva koju smo vidjeli, zove se kosa prizma. Možemo da vidimo razliku između kose i prave prizme. Kod prave prizme sada umjesto paralelograma dobijemo pravougaonike. Elementi prizme. Na skici je jedna petostrana prizma. Ovi petouglovi zovu se osnove ili baze. Dakle, to su mnogouglovi iz naših prethodnih primjera. A ovi pravougaonici zovu se bočne strane. Zašto kažemo pravougaonici? Zato što ćemo mi uglavnom izučavati prave prizme, pa ćemo često ovaj pojam prava i izostavljati. Kose prizme izučavat ćemo u srednjoj školi. Ivice možemo podeliti na osnovne ivice, to su one koje pripadaju osnovi. Kao što je recimo duž AB na skici. A imamo i bočne ivice. To su one ivice koje pripadaju samo bočnoj strani. Evo vidimo, recimo, ivicu A, A1. Prizma čije su sve ivice jednake, kaže se da je jednako ivična. Vrste prizme. U zavisnosti od toga koji se mnogougao nalazi u osnovi prizme,
One mogu biti trostrane, četvorostrane i tako dalje. Evo primjer jedne trostrane prizme. Ovo je primjer jedne četvorostrane prizme, vidimo da se u osnovi nalazi četvorougao. Ovo je primjer petostrane, u osnovi se nalazi petougao. I primjer, recimo, jedne sedmostrane prizme, vidimo da se sedmougao nalazi u osnovi. Ako je u osnovi prizme pravilan mnogougao, kažemo da je prizma pravilna. Ovaj pojam ćemo često koristiti. Prizma u čijoj osnovi se nalazi paralelogram zove se paralelepiped. Paralelepiped u čijoj se osnovi nalazi pravougaonik zovemo kvadar. Njega znamo od ranije. A jednakoivični kvadar dodatno je kocka. Pogledajmo još jedan pojam. Pojam dijagonale prizme. Evo je na skici jedna petostrana prizma. Dijagonala prizme je duž. Nju određuju dva temena koji ne pripadaju istoj strani. Evo primjer jedne dijagonale. Dakle, vidimo da krajnje tačke ove naše duži ne pripadaju ni jednoj istoj strani naše prizme. Dijagonalu prizme obeležavamo velikim slovom D. Vidimo da na našem crtežu stoji D sa indeksom 1. Da razjasnimo malo zašto. Pogledajmo dijagonalu osnove koja odgovara dijagonali prizme D1. Dijagonalu osnove, za razliku od dijagonale geometrijskog tela, odnosno prizme, obeležavat ćemo malim slovom D kao što smo i navikli. U osnovi naše prizme nalazi se petougao, a znamo da petougao ima dve dijagonale koje polaze iz istog temena. Zbog toga ćemo drugu dijagonalu iz ovog istog temena da obeležimo sa D2. Možemo pretpostaviti da postoji i veliko D2, dakle dijagonala prizme koja odgovara ovoj manjoj dijagonali osnove. Dakle, to je D2. Često ćemo koristiti i trouglove koje uočavamo na skici. To je trougao koji određuju visina prizme, dijagonala osnove i odgovarajuća dijagonala prizme. U ovom slučaju vidimo dva takva trougla, plavi i crveni trougao. Oba ova trougla su pravougli trouglovi. To slijedi iz definicije normale u odnosu na ravan. Možemo primijetiti da trostrana prizma nema dijagonalu, jer trougao koji se nalazi u njenoj osnovi također nema dijagonalu. Uradimo zajedno zadatak. Izvršimo formulu za dijagonalu kvadra. Nacrtan je jedan kvadar i jedan izuzetno važan trougao u kvadru. To je jedan pravougli trougao koji određuju dijagonala kvadra, dijagonala osnove i visina. Izdvojit ćemo prvo još jedan važan pravougli trougao. Izdvojili smo ovdje celu osnovu kvadra, dakle osnovu sa dimenzijama a i b. Vidimo da je d, dakle, dijagonala osnove našeg kvadra. Pošto je to jedan pravougli trougao, izvedemo formulu pomoću Pitagorine teoreme. D na kvadrat jednako je a na kvadrat plus b na kvadrat. Ovdje sada vidimo da smo izdvojili ovaj crveni prostorni trougao. Njega obrazuju dijagonala kvadra, dijagonala osnove i visina kvadra. On je također pravougli. Kad primijenimo Pitagorinu teoremu, dobijemo da je d jednako korenu iz malo d na kvadrat plus c na kvadrat. Ako pomažemo obe formule, dobit ćemo da je dijagonala kvadra jednako korenu iz a na kvadrat plus b na kvadrat plus c na kvadrat. Presjeci prizme i ravni. Presjeci prizme i ravni mogu biti razni geometrijski objekti, od tačke pa do raznih mnogouglova. Nas će zanimati jedan izuzetno važan presjek. Ovdje vidimo jednu šestostranu prizmu. Uočit ćemo na njoj nešto što se zove dijagonalni presjek. Uočimo dve odgovarajuće dijagonale osnova. Dakle, u ovom slučaju uočit ćemo veliku dijagonalu šestougla i dijagonalu druge osnove koja je u stvari njena projekcija. Upravo ovako jedan četvorougao, tačnije jedan pravougaonik koji one formiraju, to će biti upravo pravougaonik dimenzija h, dakle visina, i d, odnosno dijagonala osnove, čine nešto što je dijagonalni presjek. Zašto? Ako zamislimo jednu ravan koja je određena
visinom, a sadrži dijagonalu osnove, onda ta ravan seče našu prizmu upravo po ovom pravougaoniku. Pošto je to pravougaonik, njegova površina se računa tako što pomnožimo njegove stranice. Dakle, PDP, dakle površina dijagonalnog preseka, biće jednaka H puta D. Evo pogledamo kako izgleda dijagonalni presek ove date prizme. Još jednom da se podsjetimo. Dakle, dijagonalni presek je presek prizme i ravni koja je određena bočnom ivicom, u ovom slučaju visinom, i dijagonalom osnove.